Desetak novih lokacija na kojima će kamere u Banja Luci mjeriti brzinu vozila, ali pretpostavlja se i to da li je vozilo registrovano, da li vozač ima vezan pojas i slično, već je poznato. Kamere su u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova, ali iz policije još nisu zvanično obavijestili javnost o tačnoj namjeni kamera. Iz Banja Lučke policije danas nisu odgovorili na naša pitanja u vezi sa novim kamerama. U gradu već postoji nekoliko kamera koje snimaju građane. U Banja Lučkom centru za ljudska prava napominju da to u startu ne mora da znači ništa loše. Uzimanje i snimanje lica i takvih stvari svakako je zadiranje u privatnost građana, međutim, kada to uporedimo sa pitanjima bezbjednosti drugih građana, može se reći da tu opšti interes preovladava nad ličnim i da je ipak bitnija bezbjednost saobraćaja, bezbjednost drugih lica i da ničija ljudska prava ne mogu da ugrožavaju tuđu bezbjednost. Ipak postoji opravdan strah od zloupotreba, smatraju u Banjalučkom centru za ljudska prava. MUP Republike Srpske koji postavlja te kamere i koji upravlja njima je, rekao bih, šampion zloupotreba raznih izbjegavanja zakona i moram tako reći silovanja zakona i prava, i to smo vidjeli u prethodnih nekoliko godina, tako da postoji opravdana bojazan da će u ovom slučaju podaci koji budu tako prikupljeni biti zloupotrebljeni. Naročito nakon što smo vidjeli da je iz MUP-a saopšteno da te kamere neće samo snimati vozače u prekršaju, nego da snimaju bukvalno sve i svakoga ko prođe ispred tih kamera. Stručnjaci iz oblasti bezbjednosti saobraćaja za BN pojašnjavaju da zloupotreba kamera koje mjere brzinu u Republici Srpskoj postoji godinama, i to na način da vozači budu kažnjeni iako nisu počinili nikakav prekršaj, a sve zbog pogrešnog tumačenja zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima BiH, kao i zbog pogrešno i nelogično postavljene vertikalne signalizacije koja ograničava brzinu. Tako se dešava da vozači budu kažnjeni čak i tamo gdje raskrsnica prethodno poništava znak ograničenja. Ministar saobraćaja Republike Srpske Đorđe Popović nedavno je potvrdio da ima nelogičnosti kada je postavljanje znakova u pitanju i da se radi na konačnom uspostavljanju registra saobraćajnih znakova. Glavna odgovornost je na upravljaču puteva i usaglašavanju u tom smislu, tako da se na tom planu nastaviti aktivnosti i mislim da je stanje već malo bolje, ali ćemo raditi na tome da to bude mnogo bolje. U pravu ste, zaista ima i kolizije čak između vertikalne i horizontalne signalizacije, ali, kažem, moramo na tom planu raditi sa upravljačem puteva. Prije godinu dana kamere koje prate prolaznike, ali i mikrofoni, postavljeni su na Trg Krajine u Banja Luci. Tada je promovisan i čitav sistem nadzora.